Ljubitelji malog fudbala uživaće i ove godine u hali Pinki u utakmicama i majstorijama talentovanih igrača. Prijave ekipa su do 22. decembra kada će biti i izvlačenje parova, a početak turnira je 25. decembra. Ukupan nagradni fond je isti kao i prethodne godine i iznosi 750.000 dinara, a također i kotizacija za učešće ekipa nije menjana. Istakao je Saša Bugadžija, direktor poslovno-sportskog centra Pinki. Želim da vas pozdravim u moje lično ime, u ime poslovno-sportskog centra Pinki. Sa mnom je tu i dobro poznati nama sportski radnik, gospodin Nemanja Crnić, koji će vas pozdraviti ispred Sportskog saveza grada Sremska Mitrovica. Uglavnom, želimo vam ponovo dobrodošlicu u naš sportski dom. Želimo da vam se obratimo i da vam se zahvalimo što uvijek pratite naše manifestacije, između ostalog i turnir u malom fudbalu, koja jeste i najveća sportska manifestacija u gradu Sremska Mitrovica. Nas ove godine očekuje 35. međunarodni turnir u malom fudbalu i ove godine imamo taj epitet međunarodni zahvaljujući učešćima ekipa iz Republike Srpske i ovog puta imamo najave nekih ekipa u seniorskoj konkurenciji i mlađim kategorijama iz Hrvatske. Ove godine turnir nosi ime Domis Interijeri, turnir u malom fudbalu. Dakle, generalni sponsor je firma Domis Interijeri, firma sa sedištem u Sremskoj Mitrovici, dobro poznata firma koja poklanja pažnju razvoju sporta i omladine u ovom gradu. A pored generalnog sponzora moram istaći da je kao i svake godine jedan od glavnih sponzora grad Sremska Mitrovica, bez koga ovaj turnir ne bi bio moguć. Organizatori turnira, pored poslovno-sportskog centra Pinki, jesu još Sportski savez grada Sremska Mitrovica i Fudbalski savez grada Sremska Mitrovica. Nagradni fond, ono što vas verovatno isto interesuje, ukupan nagradni fond je 750.000 dinara, ostao je isti na nivou fonda od prošle godine, ali moram vam reći da i kotizacije za učešće svih ekipa nisu menjane. Znači, iste su kao one od pre korone, tako da smatrali smo da ne treba povećavati, nije neko vreme, a imali smo jako lep odziv i na ovaj nagradni fond prošle godine, tako da očekujemo veliki broj ekipa, kako u onim najmlađim kategorijama, tako i u onim najstarijim kategorijama. Naravno, seniori su uvek jedna kategorija koja se sa pažnjom prati, i zbog koje ovaj sportski dom, ova hala je uvek prepuna za vreme božićnih, novogodišnjih praznika. To je jedan poklon grada, jedan poklon nas sportskih radnika, našim sugrađanima, pa i onima iz drugih gradova koji dolaze da prate majstorije učesnika turnira. Nagradni fond za seniore je 500.000 dinara. Znači, to je otprilike ono što možemo da kažemo u ovom trenutku. Igra se mali fudbal za razliku od mnogih turnira. U futsalu Mitrovica je poput Borika i Kutija Šibica je jedan od retkih hramova gdje se igra pravi mali fudbal sa peticom tegom koji smo reklamirali prošle godine, znači koja daje jednu sasvim drugu dimenziju igri na parketu, koja prijanja bolje za loptu, bolje za parket, i to se pokazalo i reakcije svih učesnika turnira od prošle godine su takve da su nas zamolili da ostanemo sa tom loptom, tako da i ovog puta se igra petica sa tegom, 5+1, standardno veći golovi. Sve propozicije koje su vezane za takmičenje možete naći na sajtu poslovno-sportskog centra Pinki, a sve informacije svi vaši gledaoci mogu dobiti i putem internet prezentacije, putem Facebook stranice, putem Instagram stranice i putem telefona 064-889-4611, dobro poznati broj, na koji se javlja gospodin Belomarković, koji će ove godine biti zadužen za učešće pravljenja kostura, žreba, turnira i ostalo. Ne bih puno da dužim. Ako sam već napomenuo sve što se tiče pravila, propozicija, generalnih sponzora, moram reći da se prijave primaju do 22. decembra do 12 časova, kada će biti i izvlačenje u ovoj maloj sali. Početak turnira zakazan je za popodnevne časove 25. decembra, a u zavisnosti od broja ekipa znaćemo kada će se turnir završiti.
Ovim prilikom bih pozvao sve ljubitelje ove lepe igre da dođu u poslovno-sportski centar Pinki i da uživaju u majstorijama zaista vele majstora malog fudbala. Bilo ih je prošle godine veliki broj. Posećenost je bila izvanredna, što nas kao organizatore raduje, znači da smo uboli sa tim izostankom možda futsal pravila, ali zato mnogi drugi koji izbjegavaju neke futsal turnire, neke ekipe dolaze rado u Sremsku Mitrovicu i u neizvjesnim utakmicama, što raduje našu publiku, pobeđuju ili gube, sve zavisi. Tako, još jednom srdačan pozdrav ispred poslovnog sportskog centra Pinki, dođite na 35. međunarodni turnir u malom fudbalu Domi Centenijeri. Novogodišnji turnir u malom fudbalu je najdugovečnija sportska manifestacija u našem gradu, koja traje već 35 godina, kažu iz Sportskog saveza. Kao i prethodnih godina, organizovan je na vrhunskom nivou koji može da parira drugim međunarodnim turnirima. A ono što treba istaći jeste da je ulaz za žene i decu besplatan, a za ostale posetioce simboličnih 200 dinara. Novogodišnji turnir u malom fudbalu je najdugovečnija sportska manifestacija u našem gradu koja se održava u kontinuitetu, dakle 35 godina dešavanja ove sportske rekreativne manifestacije namenjene svim građanima, dakle učešće mogu da uzmu građani od dečijeg uzrasta pa do veterana i sve te kategorije postoje. Dakle, veliki broj kategorija, veliki broj učesnika i ono što posebno raduje iz godine u godinu, fudbalski turnir novogodišnji u Sportskom centru Pinki jedini zadržao publiku na svojoj manifestaciji. Dakle, to je najveća manifestacija kada je u pitanju gledanje. Najviše sugrađana gleda novogodišnji turnir, više od svake druge utakmice, više od svakog drugog sportskog događaja i po tome je poseban i izuzetan. Ono što raduje, zahvaljujući pravilima koje je Sportski centar Pinki postavio, veliki je broj učesnika iz naše lokalne sredine, što je zapravo i cilj ovog novogodišnjeg turnira, da što više učesnika bude iz Sremske Mitrovice i okolnih mesta i da što više publike naravno bude iz našeg grada, jer sve to što mi u sportu radimo nema nikakvog smisla ukoliko nema gledalaca. Turnir je mesto na kome ne moramo da razmišljamo, cena karata od 200 dinara je više nego popularna po danu, deca i lepši pol ne plaćaju ulaznice i činjenica je da smo prošle godine tokom redovnih dana u onim takmičenju po grupama imali preko 1000 gledalaca, a da u završnici zadnjih nekoliko dana imamo prepunu halu, dakle kao dobra stara vremena, gde nema bukvalno šibica gde da padne. Grad Sremska Mitrovica se potrudio da i ove godine i Sportski centar Pinki i ovaj turnir budu organizovani na vrhunskom nivou. Možemo da se pohvalimo sa jednom od najlepših hala u Srbiji, najčistijih i, što bi rekli, adekvatnom da može da odgovori međunarodnim takmičenjima, posebno onome što je interes građana, a interes građana da se bave sportom, interes građana je da gledaju sport. Pokrovitelj ovog tradicionalnog turnira je grad Sremska Mitrovica, Gradska uprava za kulturu i sport, generalni sponsor je Domi Centenijeri, a u organizaciji učestvuju poslovno-sportski centar Pinki i Fudbalski savez grada Sremska Mitrovica.